nek motory snażny bruje, raz se czuje gromki zvuk. Nek polete moćna kryla, u plave visine svuk. Kad piloti mladi krenu, nek se czuje pesma ta. Nek se bije barja kryla, do plavih visina sa. Hik Rodos, hik Salta. Ovde Rodos, ovde skoči. Zar nas i ovom sentencom mudri Latini nisu zavetovali da delima zamenjujemo reči, da pokažemo šta sve možemo i znamo. Takmičenje pilota ratnog vazduhoplovstva i protivvazdušne odbrane u vatrenoj efikasnosti i izviđanju iz vazduha održano od 16. do 20. oktobra 1989. godine proteklo je upravo u duhu ove latinske maksime. Najuspešniji piloti svih naših eskadrila borili su se za naziv najuspešnijih u celom RV i PVO. Kao forma praktične obuke i vaspitanja, takmičenje je vraćeno nakon pauze od preko četvrt veka. Organizator takmičenja bila je komanda RV i PVO u saradnji sa nižim komandama i jedinicama vida. Takmičenje pilota u vatrenoj efikasnosti nije novina u ratnom vazduhoplovstvu i protivvazdušnoj odbrani. Ovde treba pokazati rezultate vatrene obučenosti, ali u uslovima apsolutno zastupljeni svih bezbednostnih mjera. Narušavanja bezbednosti nema. Želim vam svima uspeha. Domaćin najuspešnije i lovačko-bombarderske avijacije bio je aerodrom Zemunik sa poligonima Benkovac i Dugi otok. A piloti propozicije za ocenjivanje vatrene efikasnosti bile su stroge, ali za asove neba dostižne. Tako je za pilote lovce bombardere konačna ocena formirana kao zbir svih ocena sa školskog i taktičkog poligona, kom je uz vatrenu efikasnost cenjena i točnost vremena dejstva, trajanje manevra i bezbednost manevra i ocene u gađanju vazdušne mete. Piloti lovci iz tehničkih razloga nisu mogli da se takmiče na zadacima iz osnovne namene, odnosno u gađanju ciljeva u vazduhu, tako da je za njihov uspeh bila presudna ocena sa školskog i taktičkog poligona u Benkovcu. I propozicije za pilote izviđače bile su vrlo precizne, s tim što se nedostatkom može smatrati to što su avioni tipa Jastreb, Orao i MiG-21 svrstani u istu takmičarsku kategoriju. Mislimo da je ova manifestacija uspešno realizovana. General potpukovnik Zvonko Jurjević ocenio je da je takmičenje unelo značajan kvalitet u obuku i vaspitanje, koji se najočiglednije ogleda u snažnom rastu motivacije samih pilota i njihovih jedinica za profesionalno, odnosno specijalističko usavršavanje. Na kraju ovog izuzetno značajnog, složenog i za borbenu gotovost ratnog vazduhoplovstva i protivvazdušne odbrane i naše armije izuzetno velikog ili krupnog zadatka, želeo bi da podvučem nekoliko. General pukovnik Anton Tus zaključio je da nam je u RV i PVO potrebno mnogo više takmičenja, sličnih takmičenju pilota u vatrenoj efikasnosti i izviđanju iz vazduha. Sami piloti založili su se da se propozicije takmičenja još bolje razrade i da se predvide još složenije taktičke radnje.
data je opšta podrška takmičenju i njegovom kontinuitetu, a zajednička ocena svih učesnika bila je da se u isto obavezno moraju uključiti helikopterske borbene eskadrile kao i ostale jedinice RV i PVO. Također, neophodno je u buduće na takmičenjima u većoj meri obezbediti demonstraciju svih vrhunskih dostignuća u borbenoj obuci i vaspitanju, u rukovođenju i komandovanju, u vaspitnom radu sa mladim pilotima i tehničarima, kao i u propagandi samog takmičenja. U rukovođenju i komandovanju, u vaspitnom radu sa mladim pilotima i tehničarima, kao i u propagandi samog takmičenja i njegovom adekvatnom stimulisanju. Uz sjajan takmičarski žar i uzbuđenje koje je podjednako zahvatilo takmičare, ljude sa stajanki, rukovodstvo cele vežbe, pa čak i novinare kojih je bilo više od 30, i uz veoma povoljne vremenske uslove, vrlo uspešno i potpuno bezbedno realizovani su svi zadaci. Drugoj vojnici, pitomci, mlađi oficiri, zdravo! Zdravo! Obezbeđena je istinska olimpijska atmosfera, a vazduhoplovni Olimp u 1989. godini osvojili su. U kategoriji pilota lovaca, kapetan Milenko Pavlović iz Batajnice. U kategoriji pilota lovaca bombardera, grupa Super Gale Borao, kapetan Željko Lazić iz Titograda. U kategoriji pilota lovaca bombardera, grupa Galeb Jastreb, kapetan prve klase Zoran Marjanović iz Batajnice. U kategoriji pilota izviđača, kapetan prve klase Marijan Penev iz Brežica. Druga mjesta u svojim kategorijama osvojili su kapetan Ivan Selak iz Bihaća, kapetan Josip Šipek iz Brežica, kapetan Dragoslav Ranđelović iz Zadra i kapetan prve klase Radivoj Janjatović iz Mostara, a treća kapetan prve klase Željko Jelenić iz Pule, kapetan prve klase Nikola Babić iz Pule, kapetan prve klase Zvonko Stojanovski iz Skopskog Petrovca i major Dino Vareško iz Brežica. Zapažen uspjeh postigao je i najmlađi takmičar, 26-godišnji poručnik Dušan Ščuri, koji se u najmasovnijoj i najuspješnijoj takmičarskoj grupi plasirao na 4. mjesto među 18 odličnih i vrlo dobrih lovaca bombardera. Pobednicima, kao i drugoplasiranim i trećoplasiranim pilotima, komandant RV i PVO, general pukovnik Anton Tus, uručio je priznanja na svečanosti u Zemuniku, koji su prisustvovali svi takmičari i pripadnici vazduhoplovno-tehničke službe. Zatim pitomci Vazduhoplovne vojne akademije, pripadnici jedinice pukovnika Borislava Petrovića, koja je dobila priznanje za izvanredno obezbeđenje takmičenja. Ističući odličan uspjeh ove svojevrsne pilotske olimpijade, general Tus je naglasio da profesionalnost, odnosno visoka specijalizacija i neophodna univerzalnost moraju biti ciljevi obuke i vaspitanja u RV i PVO i da takmičenje i u buduće treba da obezbedi podizanje kriterijuma i kvaliteta naše obuke, čime se logično podiže i naša osposobljenost za uspješno izvršavanje i najsloženijih borbenih zadataka. Što ćete svojim drugovima kazati u ovom takmičenju? Pa drugovima imam puno toga da ispričam. Ispričat ću im o takmičarskom duhu koji je vlada na ovom takmičenju, o drugarstvu, o radnoj i drugim aktivnostima koji su ovdje kretali, iskustvima koje sam stekao, da njima prenesem, da i oni ako jednog dana dođu ovamo, da znaju kako treba da se takmiče. Na takmičenjima u Zemuniku i Mostaru pobedi snažno pilotsko drugarstvo. Pobedili su i hrabro srce,
oštro oko i mirna ruka. Zato i nije teško razumjeti želju svih pilota i svih učesnika takmičenja, da ono preraste u tradiciju i svake godine bude još bogatije i sadržajnije. I za nas je evo ovo predstavljalo jednu završnu proveru svega onoga što smo radili i tokom ove godine, a i unazad do završetka akademije, sve što smo radili u našem borbenom usavršavanju. Zarad slobode našeg neba, lepote poziva i drugarstva.